Ja brate, evo ti danas ove streamerke, Twitch streamerke, brazerima, vi ste videli šta rade. Na primjer, evo ti primjer, brate, ustane ti Twitch streamerka, ti se subscribe-aš, znaš da se na Twitchu plaća subscribe, or donation. Oh, thank you. Wow, Paris Anton. Okay, I will write you on my table. Isto mi ide table. Oh, Paris Anton. I write you. Oh, Paris Anton, thank you. I tako tu, razumiješ, one su pametne. Razumiješ, one su pametne. Boli ih kurac, brate moj lijepi. Pametne ja bi to radio da imam gusticu i sisku, one, razumije. Tako da ono... A ja...